Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Slikom se nalazimo na stadionu JNA, gde Partizan dočekuje grafičan okvir osmine finala Kupa Srbije. Vidite da u Beogradu ima 4 stepena, 87% vlažnost vazduha, vetar duva 4 metara po sekundi. Očekivano nema puno gledalaca na stadionu našeg večitog rivala. A možete videti i ostale utakmice odigrane u okviru osmine finala. Kupa Srbije, Inđija, Novi Pazar, rezultat 2-3, Vršac, Napredak 1-0, Radnički iz Kragujevca, Smederevo 5-0, Čukarički Javor 4-1, Voždovac, Radnički, Sremska Mitrovica 6-3, Mladost Gat, Vojvodina 0-3 i Crvena Zvezda, Radnički iz Niša 5-0. Poslednji par igra se za nešto manje od 5 minuta. Možete videti Partizan, grafičar, u četvrtak od 16 časova. Ovo je najveći ispit za razvojni tim Crvene Zvezde. Svi momci koji su ponikli u Crvenoj Zvezdi nastupaju za grafičar. Definitivno da su sanjali da jednog dana igraju večiti derbi. Ovo je nešto što moraju da prođu sa razvojnim timom Crvene Zvezde. I bit će korak bliže tome sigurno. Što se tiče ove same utakmice, glavni sudija Andrija Stojanović, njegovi pomoćnici Novak Novaković i Ivan Cvetković, četvrti sudija Uroš Ržić, delegat Velibor Novović i kontrolor Jovica Šavija. Za domaću ekipu nastupit će na golu sa brojem 1 Aleksandar Jovanović, 4 Siniša Saničanin, 9 Kevin Simenik, 10 Bibra Snatko i kapiten ekipe, 12 Zlatan Šeković, 14 Samed Baždar, 19 Aleksandar Šćekić, 25 Demedina, 26 Aleksandar Filipović, 40 Kristijan Belić i 43 Nemanja Trifunović. Kao što znate, šef stručnog štaba crno-belih Igor Duljaj. Što se tiče ekipe grafičara, na golu je sa brojem 1 Ivan Gutiša, zatim u polju sa brojem 2 Boris Matić, 12 Mbou Babakar, 13 Filip Vasiljević, 16 Marko Ćurić, 19 Trakinja Stojanović, 44 Aleksa Jovanović, 55 Fejvor Ogbu, 60 Viktor Radojević, 88 Ognjan Ajdar i 98 Veljko Mladenović, šef stručnog štaba grafičara Marko Neđić. I ovo će definitivno biti najveći ispit za Marka Neđića kao šefa stručnog štaba. A sada obe ekipe, predvođene sudijskom trojkom, izlaze na teren. Dakle, što se tiče prve prepreke za jednu i drugu ekipu, Partizan je bio bolji od Jedinstva i Zuba na gostujućem terenu rezultatom 1-0. Jedini strelac bio je Nemanja Nikolić. Možete sada videti i tim Partizana. Sada možete vidjeti kako to izgleda. Dakle, Ivanović na golu, Demedina i Saničanin stoperski tandem, Šeković, levi bek, desni Filipović, Šćekić i Belić, dva zadnja vezna, ispred njih Natko. Po levoj strani deluje Menig, po desnoj Trifunović i u špicu je Samet Baždar. Uskoro ćete vidjeti kako izgleda grafički prikaz postave grafičara. Dakle, protiv Jedinstva je jedini strelac, kao što sam rekao, za Partizan bio Nemanja Nikolić. Mučio se Partizan protiv prvoligaša prošle sezone ispod Radničkog i Sremske Mitrovice i to je možda motiviše za grafičar da napravi iznenađenje. Satkan od Zvezdine dece sigurno da je motiviše što upravo igraju na stadionu večitog rivala, a sigurno da će im olakšati i slaba poseda, što se vidi da na tribinama nema velikog broja navijača. Sada Andrija Stojanović u razgovoru sa kapitenima Natkom i Vasiljevićem. Želi Natko da Partizan napada prvo na južnu tribinu. Oproban recept je uvek uspevao protiv Crvene Zvezde. A vidjet ćemo sada i grafički prikaz ekipe grafičara. Dakle, na golu Ivan Guteša, štoperski tandem, Ogbu Jovanović, desni bek Matić, levi Radojević, u vezi Vasiljević, Ćurić i Stojanović, dok su u špicu
Ajdar, Mladenović, Ian Boup, Babakar. Babakar koji je u seriji pogodaka, vidjet ćemo koliki će on motiv imati da postigne pogodak protiv crno-belih. A što se ekipe grafičara tiče, grafičar je na terenima iza južne tribine stadiona. Rajko Mitić savladao Spartak u 16. finala pogodcima Strahinje Stojanovića u 48. i Branka Đukića u 58. minutu. Nakon 0-0 u prvom poluvremenu, 2-0 pobjeda grafičara koji je bio ubedljiviji nad superligašem nego što je to bio Partizan protiv prvoligaša ekipe Jedinstva u Ubu. Vidjeli ste prvi napad grafičara koji nije završio na najslavniji način, a odmah ćemo vidjeti prekršaj u korist crno-belih. Medina. De Medina pronalazi Filipovića na desnom boku. A odmah je došlo do promene poseda. Lopta je za grafičar. Babakar je probao da dođe do ove lopte. Nije uspio da je zadrži. Zatim Radojević pa Mladenović. Pokušat će Ćurić da stigne. To iste nije uspeo, ali greše tamo i futbaleri crno-belih. Oboren Vasiljević od strane Nemanje Trifunovića. Momka rođena 2004. godine i već je Ogbu izveo slobodan udarac za grafičar. Ogbu. Jovanović, potom Boris Matić. Gubi loptu Boris Matić, sada može Partizanu nešto brži napad. Baždar je odložio tu loptu, lopta je kod Filipovića. Filipović ubacuje od Matića, se lopta odbije i gledat ćemo prvi udarac iz ugla na meču u drugom minutu za crno-bele. Matić koji je u dobroj formi je ovdje izbacio loptu u korner. Zaista talentovani desni bek koji pruža sve bolje partije u prvoj ligi Srbije. Prošle sezone je bio mladinac Crvene zvezde. Dobar je to bio skok Šćekića, ali lopta je završila preko prečke gola Ivana Guteše. Tako da ćemo gledati gol out koji će izvesti Ivan Guteša. U kadru Igor Duljaj, šef stručnog štaba crno-belih, koji je možda uradio ono što niko nije očekivao. U trci je za šampionsku titulu sa Crvenom zvezdom, ali moram uzeti obzir da nije imao evropske duele tokom ove jesenje polusezone, još od kvalifikacija kada je poražen od Nordsjelanda rezultatom 5-0 na gostovanju. Tako da mu je bilo i tekako lakše, a sada u kadru i Marko Neđić koji je prošle sezone bio nadomak ulaska u Superligu Srbije sa ekipom grafičara. Tada je grafičar poražen u dvomeču od Radnika i Surdulice. Nakon 1-1 u Beogradu, 2-0 je bilo u Surdulici. Radnik izborio opstanak, sada De Medina. Pokušao je Babakar da isparira, ali nije uspeo da uradi nešto konkretnije. Nakon ovog presinga, Jovanović ispucava loptu, ona završava kod njegovog kolege Ivana Guteše. Jovanović. Vratio se Ćurić po tu loptu, pa ponovo Jovanović. Ćurić pokušava da pronađe Strahinju Stojanovića, nije uspeo. Vasiljević nije uspio da sačuva loptu također. Šehović je pronašao Trifunovića na levom boku, potom Baždar, imao je problema sa prijemom. Gledat ćemo udarac Bibrasa Natka, lopta završava visoko preko gola. Bitna činjenica jeste da grafičar mora što duže da izdrži bez primljenog pogotka, onda će ući nervoza u redove crno-belih. A također moramo reći da ni defanzivna linija crno-belih nije granitna, čak šta više
prima dosta golova Partizan ove sezone. Iako je trenutno na prvom mestu na tabeli Super Lige Srbije, većina ekipa je uspela da dođe do pogotka protiv Partizana. Sada Šćekić pronalazi Natha. Filipović je na desnom boku. Radojević je hrabro ušao u ovaj duel. Oduzeo loptu, zatim Strahinja Stojanović, pa ponovo Radojević. Mora je Radojević brže da se slobodi lopte. Filipović centrira. Tamo je Trifunović koji nije uspio da odloži iza Baždara. Ispred njega se našao Jovanović. Sada Natho. Centar šut Natha je prošao kroz 16 teraz grafičara. Baždar je na kraju došao do te lopte. Odložio za Šehovića. A na kraju ćemo gledati aut za Crno-Bele koji će izvesti Kristijan Belić. Kristijan Belić i Šćekić kombinuju. Izašao je visoko. Ovde je Veljko Mladenović. I Ćurić takođe je u visokom presingu. A sada lopta kod Viktora Radojevića koji odlaže za Favor Ogboa. Vasiljević. Jovanović. Duga lopta Jovanovića, traži se Stojanović na polovini Partizana, nije lopta stigla do njega. A ovde je zakasnio malo na tu loptu Vasiljević, dobra lopta upućena Kamenigu, koji je u duelu sa Favorom Ogbom, Ogbu ispred njega, dobro pozicioniran, izbacuje ovu loptu u drugi udarac iz ugla od početka meča za Crno-Bele. Sedmi minut, nismo do sada vidjeli konkretnije prilike ni na jednoj ni na drugoj strani. Ono što je očekivano jeste inicijativa Partizana koji želi što pre da dođe do pogotka. Centar šut Natha na prvu stativu. Skočio Ćurić, potom Strahinja Stojanović, kreće kontranapad grafičara. Dobro ovo izgleda, mora je ranije da se slobodi lopte jer je bio udvojen ovde Strahinja Stojanović. Na kraju smo videli pametan faul Šćekića koji je presekao kontranapad i ozbiljniju priliku da se ugrozi gol Partizana. Radojević. Nije to loša ideja Radojevića, pronašao je Mladenovića. Zatim ponovo Strahinja Stojanović, da je Medina grub u ovom duelu. I sada prilika da se ubaci lopta u 16-terac Partizana. Vidjet ćemo i štopere grafičara sada u kaznenom prostoru crno-belih. Ognjen Ajdar, igrač koji će uputiti centar šut. Ono što je bitno napomenuti jeste da Jovan Šljivić i Andrija Maksimović koji nastupaju u sezoni za grafičar ne mogu da nastupaju na ovom meču zašto su registrovani za kup takmičenja za Crvenu zvezdu, a juče smo videli i debitanski nastup Andrije Maksimovića. U crveno-belom dresu postoje tako peti najmlađi debitant sa 16 godina, 6 meseci, jednim danom. I eto, svedočili smo velikom danu za karijeru samog igrača rođenog 2007. godine, jednog od najvećih talenata omladinske škole Crvene zvezde, koji iz utakmicu u utakmicu pokazuje o kakvom je potencijalu reč, a nadamo se da ćemo ga uskoro gledati što više na glavnom terenu stadiona Rajko Mitić. Ovde se sjajno Ćurić izborio za loptu, potom lopta kod Favora Ogboa koji će poslati dugu loptu za Borisa Matića, ona ga je preletela. I gledat ćemo aut za Partizan koji će izvesti Šehović. Baždar odlaže za Natha koji pronalazi Šćekića. Dobra je to lopta upućena ka Kvinsi Menigu koji igra 1 na 1 ovoga puta sa Viktorom Radojevićem. Sjajan Radojević je izblokirao ovaj centar šut, ali izbacio na kraju loptu u korner. Gledat ćemo treće ubacivanje iz ugla. Verovatno će ponovo izvođač biti Bibras Natho. Upravo tako. Zaleteo se Natho, sada centar šut na drugu stativu. Ne izgleda loše, Radojević izbacio loptu. Utisak je da je bio i prekršaj nad Viktorom Radojevićem, ali ne oglašava se. Ovde je Andrija Stojanović
pokušao je Kristijan Belić da probije po levom boku. Šehović u duelu sa Ajdarom. A onda Belić odlaže za Saničanina. Jovanović. Demedina. Izašao je ponovo visoko Veljko Mladenović, greška Jovanovića, tamo je Ajdar Paćurić, dao je prejak for, izgubio loptu na nezgodnom delu terena. Menig je već poslao upotrebljiv pas za Baždara, koji je i dalje u posedu ove lopte. Na kraju njegov udarac brani Ivan Guteša. Od svega ćemo gledati četvrti korner za crno-bele. Utisak je da se možda i lako ovde oslobodio Viktora Radojevića Samet Baždar. A Natko će po četvrti put tražiti svoje saigrače iz kornera. Lopta ovoga puta ide na prvu stativu. Volej uhvatio Šćekić. A od svega ćemo gledati novi gol aut koji će izvesti Ivan Guteša. Dakle, ekipe koje su se plasirale u četvrtfinale Kupa Srbije jesu Novi Pazar, Vršac, Radnički iz Kragujevca, Voždovac, Čukarički, Vojvodina i Crvena zvezda. Jedini je Vršac prvoligaš koji će igrati u četvrtini finala i sada Grafičar ima priliku da bude drugi što se tiče ekipa iz drugog ranga po kvalitetu. U Srbiji, lopta je došla ovde do Filipovića, njegov centar šut na drugu stativu, preletela lopta Jogboja i Matića. Utisak je da niko od njih nije zakačio loptu, upravo tako, bit će aut za Grafičar. Nije to bio loš centar šut Filipovića, ali kasnili su njegovi saigrači. Matić će izvesti aut. Nije uspeo da stigne ovu loptu. Čini se neko od igrača Partizana, ali svakako loptu u posjedu crno-belih, gde Medina je poslao dugu loptu za Meniga, koji je koristio ruke u duelu sa Viktorom Radojevićem. Pa ćemo gledati novi napad Grafičara, koji će krenuti iz poslednje linije. Sjajno savde umetnuo Viktor Radojević, iznudio prekršaj Kvinsi Meniga. Ogbu. Dobro je to skok Veljka Mladenovića. Nije lopta stigla do Strahinje Stojanovića. Menig. I dalje Menig odlaže za Baždara. Može da bude opasno. I dalje Baždar. Skok Ćurića. Lopta je u rukama Ivana Guteše. Spušta Guteša za Jovanovića. Mi ćemo još jednom pogledati ovaj pokušaj Baždara, koji je tražio tamo na drugoj stativi Trifunovića, a sada može da bude dobar napad Grafičara. Sjajno je pokušao Ćurić da pronađe Mboupa Babakara, koji je krenuo na tu loptu, ali ipak pre njega je stigao čuvar mreže Partizana Jovanović, izbacio je u aut. Ogbu Paradojević. Vidimo tamo veoma aktivnog Igora Duljaja kraj aut linije. Čak i izvan ovog dozvoljenog prostora. Predviđenog za trenere Stojanović. Pronašao je Stojanović Matića. Dobar prodor Matića, njegov centar šut. Da li će stići do lopte? Ajde, Roće! Kakva prilika u 14. minutu za Grafičar. Mogao je Ognjen Ajdar da postigne pogodak Partizanu u 14. minutu. Ovo je najbolja prilika u dosadašnjem toku meča. Dobro je nanišanio, želeo da lobuje Jovanovića. Ali, nažalost, ništa od vođstva razvojnog tima Crvene zvezde na stadionu Partizana, barem za sada. Stojanović. Sada Babakar. Filipović je stigao do lopte. Mladenović se izborio za aut.
za Grafičar. Lopta je od Medine. Napustila granice terena. Viktor Radojević će ubaciti sada loptu u igru. Stojanović. Iznudio je i Stojanović. Aut za Grafičar. Radojević pa Ajdar. Ponovo Radojević. Centar šut Radojevića u peterac Partizana. Gledat ćemo prvi udarac iz ugla za Grafičar koji se oslobodio tog uvodnog pritiska i sada sve opasniji po gol crno-belih. Upravo i najopasniju priliku u dosadašnjem toku meča smo vidjeli u 14. minutu kada je upravo ovaj momak Ognjen Ajdar uputio udarac glavom, a sada će uputiti centar šut u 16 terac Partizana. Ide lopta na prvu stativu, skočio Jovanović. Lopta se odbija do Radojevića koji je futbalski sve uradio, šutirao iz prve, ali lopta završila visoko preko gola. Jovanović će vratiti loptu u igru. Gađa Tripunović, skočio dobro Boris Matić. Lopta je kod Natka. Potom Strahinja Stojanović, Mladenović, Ajdar, dobra prilika da se okrene strana, ipak odlučuju da na malom prostoru ovde kombinuju fudbaleri Grafičara. Prekršaj je načinio Quincy Manning, ponovo nad Strahinjem Stojanovićem, koji je do sada fauliran tri puta. I utisak je da je, bar što se prekršaja nad njim tiče, jedna od najvećih pretnji po crno-bele. Ivan Guteša ispucava ovu loptu daleko od svog gola. Skoči još Ćekić, potom prima loptu Matić. Ćurić. Mladenović odlaže upravo za Stojanovića. Stojanović odložit će za Radojevića, gledat ćemo njegov centar šut i lopta na drugu stativu. Ćurić! Dobra prilika za Grafičar i u 17. minutu. Možda je mogo ovde i bolje da odreaguje na ovaj centar šut Radojevića. Ćurić, ipak lopta išla iza njegovih leđa, mora da se vrati korak u nazad, tako da nije mogao da uputi jači udarac od ovoga u 17. minutu. Ponovo Stojanović prihvata loptu, Vasiljević samo do Natka, Guteša u stilu najkvalitetnijih čuvara mreža, ovde izlazi izvan 16 terca, a može da se razvije zbiljni napad Partizana. Baždar, njegov udarac, brani Guteša. Dobra odbrana Guteše u 18. minutu. I ova šansa definitivno najbolja od starta meča za Partizan u, kao što sam rekao, 19. minutu. Pored ove prilike, prilika Ajdara, najbolja na meču. Ćurić. Matić. I dalje Matić na srećan način. Mu lopta ostaje među nogama. Ćurić. Ajdar, pa ponovo Ćurić. Sjajno je povukao loptu ka 16-tercu Partizana. Ćurić odložio za Matića, njegov centar šut. Tamo je Stojanović, Stojanović! Odbija se lopta do Babakara koji je zakačio loptu rukom, a neverovatnu priliku ima Stojanović ponovo za Grafičar u 19. minutu. Pogledat ćemo još jednom, vidite kako je iz prijema izbacio Tripunovića iz igre. Šutirao na kraju ispod njegove noge, ali nije se dao prevariti ovde Jovanović koji će upravo ubaciti loptu u igru. Bore se tamo Ogbu i Baždar. Do lopte je došao Ognjen Ajdar.
Sada loptu prostor za Babakara, ispred njega Demedina koji odlože za Jovanovića. A dobar skok Ogbua, sa druge strane Stojanović. Auti za Grafičar. Radojević će ubaciti loptu u igru. Stojanović. Radojević. Ovde prekršaj, čini se Trifunovića koji je zahvatio i Ćurića i Vasiljevića jednim startom. Vidjet ćemo da li je zaslužio javnu opomenu. Definitivno je startovao na Vasiljevića. Ovde je Trifunović. Momak rođen, kao što sam rekao, 2004. godine. Mora je da bude oprezni. Na kraju ćemo gledati prekršaj za Grafičar. Ostaje Ćurić na travi koji je bio kolateralna šteta. Ovde naleteo je na već postojeći duel Trifunovića i Vasiljevića. Na kraju se pridigao i moći će da nastavi ovaj meč. Dvadeseti prvi minut u toku. Ipak nije bilo prekršaj. Gledat ćemo sudijsko podbacivanje. I lopta će pripasti fudbalerima Grafičara, koji će ipak vratiti loptu Partizanu. Jovanović je sada uhvatio loptu u ruke. A za sada, u 22. minutu, Grafičar ravnopravan rival, možda čak i bolji po prilikama od Partizana. Bio je konkretni svakako Grafičar. Sada Vasiljević dolazi do lopte. Odlaže za Borisa Matića. Ćurić. Nije se sporazumeo da Ćurić sa Mladenovićem moraju da pripaze sada na kontranapad. Fudbaleri Grafičara. Natko je pokušao da upusti Šehovića, ali daleko od njega ta lopta završava u autu. Boris Matić. Kraj desne aut linije i gledat ćemo njegovo izvođenje auta. Matić. Demedina. Prima loptu na 30 metara od svog gola. Žele ovde Marko Neđić da se izađe visoko na ovu dugu loptu. Mogao je da se iskoristi. Usamljeni Demedina ovde nakon što je lopta letela visoko. Sigurno da bi ga poremetilo kretanje nekog od fudbalera Grafičara, ali nisu bili dovoljno blizu. U malo pređašnjoj situaciji ostaje na travi ovde Šćekić. Ponovo ćemo izgleda gledati sudijsko podbacivanje, ukoliko se ne varam. Ili će lopta pripasti Grafičaru. Ogbu pa Vasiljević. Vratio se tamo Veljko Mladenović koji organizuje novi napad Grafičara. Pronašao je Borisa Matića. Matić. Ćurić, njegov centar šut za Babakara. Babakar! Kakva prilika i u 24. minutu za Grafičar. Inače, ekipa Grafičara prošle sezone takođe pod vođstvom Marka Neđića je mogla da prođe Vojvodinu na Marakani. Ovde Babakar nije na željen način zahvatio loptu, ona ga udarila u leđa. Ali svakako da je ovo ozbiljna prilika. Dakle, prošle sezone su kombinovali Knežević i Mituljikić. Sada fudbaleri Crvene zvezde koji nastupaju za OFK Beograd. A ovde Ajdar centrira na drugu stativu. Lopta je kod Matića, njegov udarac iz voleja. Traže igranje rukom, ali nije to realno. Nije delovalo da je lopta Demedinu udarila u ruku. Svakako da ćemo gledati treći korner za Grafičar, koji je sve opasniji, a u toku je 25. minut. Čekaj,
Dakle, kao što sam rekao, Vojvodina je mogla da ispadne od grafičara prošle sezone u Kupu Srbije u šestini finala. A sada ravnopravan rival grafičar i sa Partizanom. Skok Vasiljevića, Babakar je probao makazicama, ali je zahvatio Demedinu. I moglo je ovde da bude zaista opasno po štopera Partizana, dok je Babakar prvi igrač koji je dobio javnu opomenu na ovom meču. Malo je falilo da dođe do te lopte, a vidite sada iz ponovljene situacije da je definitivno zaslužio ovde Bog Babakar javnu opomenu u 25. minutu. Skok Ogbua, tamo je Šćekić, pa Natko odlaže za Meniga. Centar šut Meniga. Nije zahvatio loptu Trifunović, ali ona stiže do Šehovića na levom boku. Belić. Belić u duelu sa Ajdarom. Ajdar na propisan način oduzima ovde loptu. Okreće stranu, pronalazi Strahinju Stojanovića. Uporan je Babakar, koji dolazi do lopte pre Demedine. Oboren je, ali ne oglašava se ovde glavni arbitar. Sjajan Ogbu, lopta upućena ka Natku, Natko, Baždar, lopta u rukama Ivana Guteše, ali nije ovo 100% šansa, ovo je više poluprilika za Partizan. Baždar za sada najopasniji po gol grafičara, a grafičar dosta konkretniji i opasniji od crno-belih u dosadašnjih 27 minuta igre. Jovanović, Radojević, pa Stojanović. Nije uspeo Stojanović da pronađe Babakara, tamo je Demedina koji pronalazi Saničanina. Izašao je visoko ovoga puta Babakar. I Mladenoviću je malo falilo da bude na mestu i da preseče ovo dodavanje, ali nažalost nije se to desilo. Babakar sada Saničanin. Duga lopta Kristijana Belića, koja ide tačno na glavu Viktora Radojevića i inteligentan potez. Odložio je Radojević loptu za Ivana Gutešu, potom Jovanović. Ćurić. Matić. Došao je do lopte nekako Ognjen Ajdar. Vasiljević. U duelu su bili Ćurić i Šehović. Na kraju dosuđen prekršaj u korist Partizana. Pogledat ćemo još jednom tu situaciju. Ne delo je da je bio grublji nešto Ćurić od Šehovića u ovoj situaciji. Radojević je bio na pravom mestu i izbacio loptu u aut ispred Sameda Baždara. Skočio je Filipović, ali daleko je ta lopta išla od njega i završila u gol autu. Izveli su brzo ovaj gol aut fudbaleri grafičara, lopta je kod Guteše. Prihvatio je loptu Babakar na grudi, ispustio za Stojanovića. Sada dobra ideja i traži se ponovo Babakar, koji je načinio prekršaj nad Filipovićem sada. Nervozan je Babakar, ali gledat ćemo novi posed za Partizan u 29. minutu igre. Demedina. Ide ta lopta na polovinu grafičara, gde je skočio dobro Baždar, a onda Ajdar pokupio odbijenu loptu.
Filipović. Traži Filipovića, Baždara, potom Menik, Natko, pa Ogbu. Nisu ovde dobro reagovali fudbaleri Grafičara. Baždar, sjajna odbrana Guteše. U 30. minutu igre nesmotreni su bili Mladenović i Ajdar prilikom organizacije napada. Oduzeli su im loptu Baždar i Natko. Na kraju, nakon njihove kombinacije, možemo pogledati kako se srećno lopta odbila do Baždara. Onda sjajna odbrana Ivana Guteše i onda Boris Matić na pravi način je uspeo da iznudi prekršaj u korist Grafičara. Međutim, brzo smo videli promenu poseda, udarac sa velike distance Karistijana Belića i lopta završava preko gola. Sada nešto opasniji Partizan nakon tog 24. minuta, kada smo videli sjajnu priliku za Mboupa Babakara. Vidit ćemo još jednom udarac sa distance Karistijana Belića. Lopta je završila preko prečke, ali svakako da bi to bila nezgodna lopta da išla u okvir gola, teško bi se sa njom izborio Ivan Guteša. Natko, Menig, i dalje Menig, njegov udarac picem, brani Guteša. A u nedozvoljenoj poziciji je bio Nemanja Trifunović i moramo definitivno da pohvalimo Ivana Gutešu, koji sada i podiže samopouzdanje za nastavak meča. Ovo je jako bitan moment, odnosno bitni trenuci za ekipu Grafičara, koja je videla da može da igra sa Partizanom. I svakako da bi ih jedan pogodak crno-belih sada presekao u dobroj igri koju gledamo od početka meča od fudbalera u ljubičastim dresovima. I zbog toga Ivan Guteša jako bitan faktor, jako talentovan čuvar mreže, rođen 2002. godine. Ognjen Ajdar izvodi ovaj prekid, pronašao je Aleksu Jovanovića, sada Ogbu, Radojević. Duga lopta Radojevića ide ka Mladenoviću, tamo je Demedina. Mladenović pokušava da se izbori za loptu, nije uspeo. Skočio je Aleksa Jovanović, Ćurić, Vasiljević, Ajdar, pa ponovo Vasiljević. Napravili su višak igrača, ovde je Babakar, Babakar! Neverovatno kakva prilika u 33. minutu za Grafičar. Ćurić, i dalje može da bude opasno. Stojanović, Stojanović probija po levom boku, Stojanović, oštra lopta, Vasiljević, Radojević, dobra lopta Radojevića za Ajdara koji je bio na krivoj nozi, a lopta mu je pobegla u gol aut. Sjajnu priliku imao Babakar u 30. minutu, možemo je videti još jednom. Vasiljević ga je sjajno pronašao, želeo je ovde ispod noge Jovanovića da pošalje loptu u mrežu. Internacionalac iz Senegala, ali gledamo novi napad Grafičara sada po levom boku. Strahinja Stojanović, čini se da je napravio potez više, ali lopta se ponovo odbija do njegovih nogu. Centar šut ka Babakaru, izbacio je loptu Trifunović, Baždar i Vasiljević u duelu. Mladenović, Babakar, Babakar se našao svakako u nedozvoljenoj poziciji, ali definitivno da je u veliki broj prilika do sada ušao Babakar. I utisak je da je morao bar jednom da bude precizan. Ovde je bio evidentan ofsajd, s obzirom da je bar metar bio ispred poslednje linije Partizana Mboup Babakar. Meniga, pa Natko, Šćekić, okreće stranu Šćekić, tamo je dobro skok u Boris Matić. Lopta je kod Belić. Saničanin, pa Demedina.
Lako je izbacio iz igre Babakara, ovde je Demedina, Filipović. Onda ovde slučajno uspeva da probije Quincy Manning. Vasiljević, sjajan je Vasiljević, besprekoran od starta meča. Čeka sada Ćurića i pronalazi ga na desnom boku. Čeka Ćurić Borisa Matića. Ipak odlučuje da smiri igru pasovima sa Vasiljevićem na sredini terena i onda i odlaganjem za Ogbua, potom Radojević. Stojanović, sjajno je Stojanović okrenuo Filipovića ovde, ima kao podršku Ognjena Ajdara, sada ide pas ka Ajdaru, Demedina je ispred njega, ali svakako ćemo gledati novi korner, izjednačio se grafičar sa Partizanom po broju kornera, 4-4. Krenuće sada Ogbu i Jovanović na skoka, gledat ćemo centar šut. Igrača koji je imao možda i najbolju priliku u 14. minutu za grafičar kada je glavom pokušao da lobuje. Sada je njegov centar šut na prvu stativu. Izbacuje Trifunović, loptu samo na kratku s obzirom da je Viktor Radojević na polovini terena, ali ipak se odlučio da odloži loptu za Ivana Gutešu. Ispucava Guteša loptu na polovinu Partizana, tamo je Babakar, lopte kod Ćurića. Belić je uspio da se umetne ovde i da dođe do lopte. Belić pa Natko. Baždar, ispred njega Radojević, pa Jovanović. Riskantan pas Jovanovića, ali lucidan, stigao je do Ćurića. Ćurić za Mladenovića. Preforsirao je ovde sebe Mladenović. Imao je kao bolju opciju Borisa Matića, koji bi sigurno uputio centar šut za Babakara i Ognjena Ajdara, verovatno i Strahinju Stojanovića, koji bi se ubacio u 16-terac crno-belih. Ćurić, Ogbu, Aleksa Jovanović, pa ponovo Ogbu. Ogbu odlaže loptu za Ivana Gutešu. Ispucava Guteša, dobar, bar po pozicioniranju, Babakar koji je loše procenio ovu loptu, Ćurić. Ćurić sada na malom prostoru uspeva da odnese ovde loptu između trojice fudbalera Partizana, Ajdar pa Matić. Dosta prostora sada za grafičar, Ajdar može da uputi udarac, to i čini Ajdar. Odbija se lopta za Mladenovića, neverovatno da nije stigao do nje. Sjajan start Filipa Vasiljevića koji nastavlja sa svojom sjajnom partijom. Ćurić, Babakar, centar šut Babakara, lopta u rukama Jovanovića. I vidimo, dakle, sve opasniji grafičar, 38. minut. Pogledat ćemo još jednom udarac Ajdara sa distance i prosto... Neverovatno kako je ovde izgubio korak Veljko Mladenović. Mogao je da zakuca loptu u praznu mrežu Partizana. I da dođe verovatno do svog najbitnijeg pogotka u dosadašnjoj karijeri. Boris Matić. Sada Kristijan Belić, pa Ognjen, tačnije Senad Baždar. Belić. Vasiljević ponovo na mestu. I gledat ćemo novi udarac iz ugla, peti za Partizan, Baždar i Belić su kombinovali. Želeo je Belić upravo da pronađe Sameda Baždara u petercu Partizana. Gledat ćemo novi korner koji će izvesti Vibras Natko. Centar šut Natka na prvu stativu, dobar skok. I uhvatio Ogbu, izbacio loptu izvan 16-terca grafičara, a onda... Lopta od Vasiljevića, napušta granicu terena. Saničanin. Natko. Ćurić je došao do te lopte, kombinuju Vasiljević, Matić i Ćurić.
Matić je sada Vasiljević. Natko. Vasiljević, dobro. Se snašao ponovo Vasiljević. Ajdar. Ćurić, ponovo Vasiljević. Sjajno, Vasiljević pronalazi Ćurića koji može da napravi višak ovde. Babakar, oboren je Babakar, ali bez prekršaja. Natko pronalazi Baždara. Radojević ponovo na pravom mestu. Stojanović kreće u kontranapad. Ćurić. Odbije se lopta od Natka ponovo do Ćurića. Mladenović pa Ćurić. Nije se sporazumeo ovde Ćurić sa Babakarom koji je očekivao loptu u nogi, a dobio je prostor. 41. minut u toku, a mi ćemo pogledati još jednom. Nije to bila definitivno loša lopta za Babakara koji je bio zatečen u ovoj situaciji. Nije očekivao da će dobiti pas u prostor, kao što sam rekao. Belić. Demedina. Izlazi visoko ovde i Strahinja Stojanović. Dobar skok u Aleksa Ivanović, sada Mladenović. Menig. Baždar pa Natko. Radojević dobro postavljen. Ponovo Natko prima loptu u opasnoj zoni, odlaže za Meniga. Centar šut Meniga, dobar skok u Aleksa Ivanovića, moraju da budu ponovo oprezni. Sada fudbaleri Grafičara, centar šut Šehovića, prelazi mu preko noge i završava u gol autu koji će izvesti Ivan Guteša. Možemo konstatovati da gledamo sjajno poluvreme razvijenog tima Crvene zvezde, ekipe Grafičar, koji je čak i bolji i konkretniji po prilikama u prvom poluvremenu. Naravno, vidjet ćemo na kraju poluvremena i grafički prikaz kako je sve to izgledalo. A Ivan Guteša ispucava loptu na polovinu crno-belih skok Šćekića. Potom reaguje i Aleksa Jovanović, Matić. Dobra lopta Matića. Napada tamo Mboup Babakar sa Ničanina, lopta kod Jovanovića. Traži se Menig. Ogbu za sada neumoljiva. Iznudio je jaut za Grafičar. Za svaku pohvalu igra i Mboup, tačnije Favor Ogbu, koji je imao neverovatan početak sezone, a onda su ga u nastavku mučile povrede i nadamo se da će u kontinuitetu igrati i u prolećnom delu sezone, s obzirom da je jako bitan šaf u redovima Marka Neđića. Ćurić dolazi do lopte, Jovanović ispucava, ali izgleda to nespretno. Natko, i dalje Natko. Ispred njega je Ognjen Ajdar, sada loš centar šut, lopta završava izvan granice terena. Trifunović je izbacio ovu loptu u gol aut, želeći da pronađe Bibrosa Natka. Možda veći rival Crvene zvezde ima veći posed od Grafičara u dosadašnjem toku meča, ali definitivno konkretnija ekipa Grafičara. Ovde ponovo dolazi do nesporazuma, ovoga puta Mladenovića i Babakara. Lopte kod Caničanina. Još jedan minut plus sudijska nadoknada do kraja prvog poluvremena. Ispucava loptu Jovanović. Odličan u skoku Viktor Radojević. Menig pa Belić.
Belić odlaže za Filipovića. Mora da bude oprezan Strakinja Stojanović. Belić i Menik su ovde kombinovali onda Sjajan i Viktor Radojević. Stojanović. Mladenović je pokušao da dođe do lopte. Filipović, njegov centar šut Ogbu. Bolji u duelu od Babakara bio je Demedina, potom Saničanin. Dobar je ovo potez, ali sjajan Ognjen Ajdar. Ćurić. I sada odsvirani kraj prvog poluvremena. Ostaje žal za nekim prilikama Grafičara. Pogotovo mislim na priliku Ajdara u 14. minutu, zatim Stojanović u 19. Babakara u 24. i 33. Grafičar konkretni u prvih 45 minuta, to je definitivno, iako je Partizan možda imao veći posed i okolišao oko gola Grafičara. Što se tiče statistike, šutevi 8:6 za Partizan, u gol 4:4, van gola 4:2, prekršaj 9:3, korneri 5:4, offside 1:2, žuti karton 1:0, jedini požuteli Mbou Babakara, a posed lopte jeste na strani većitog rivala, ali jako malo, s obzirom da 54% pripada Partizanu, a 46% ekipi Grafičara. Pogledat ćemo najzanimljivije detalje u prvom poluvremenu, pokušaj Baždara. Onda prilika za Babakara, ovde je Jovanović bio ispred njega. Vidimo i zabrinutost na licu Igora Duljaja, koji je već tada video da može da bude opasno po gol Partizana kada je pokušao Ognjen Ajdar u 14. minutu. Ovu priliku sam i spomenuo. Sada ponovo pokušaj Baždara iz 19. minuta, samo minut kasnije. Stojanović je prihvatio loptu, uputio udaraca, onda smo videli i odbranu Jovanovića. Nakon toga Babakar igrao rukom, onda šansa Babakara u 24. minutu kada je leđima ovde zahvatio loptu. Gledamo sada novu priliku za Partizan, kada je bila jedna polu šansa. Baždar je poprobao udarac, ali bilo je to previše mlako za Ivana Gutešu. Sada još jedan pokušaj Baždara, koji je bio nešto ozbiljniji. Udarac Kristijana Belića sa velike distance, lopta preko gola. A onda sjajna lopta Vasiljevića, koji spoje sa golom Babakara, koji nažalost nije uspeo da matira Jovanovića i svoje druge velike prilike. I sada na kraju pokušaj Ognjena Ajdara, Veljko Mladenović nije uspeo da dođe do ove lopte. Dakle, mogli ste videti najuzbudljivije detalje, a mi se čujemo za nekih 10 minuta kada će se ovaj meč i nastaviti. Veliki pozdrav još jednom, dragi gledalci iz Zvezda TV-a. Slikom se nalazimo na stadionu INA, gde je u toku utakmica, poslednja utakmica osmine finala Kupa Srbije. Nakon prvih 45 minuta utakmice između Partizana i Grafičara, rezultat je 0:0. Konkretni je bio Grafičar, a upravo zbog toga ćemo gledati ubrzo pojačan Partizan u nastavku meča. Na teren će ubrzo ući Aranđel Stojković, kao i Saldanja. I Zahid, momci koji su u dosadašnjem toku sezone bili džokeri što se tiče ekipe crno-belih, uvek su postizali golove u, da kažem, poslednjim trenucima, i upravo na taj način je Partizan uspeo da se zadrži na čelnoj poziciji, minimum do večitog derbija koji je na programu 20. decembra. Upravo na ovom stadionu će doći tada Crvena zvezda, koja će pobedom doći do tog prvog mesta, ali to će biti zaista teško, s obzirom da Crvena zvezda nije slavila na ovom terenu od 27. februara 2016. godine, od 150. večitog derbija, kada su za crveno-bele bili precizni Ibanjez i Vieira, a vidimo
povratak igrača jedne i druge ekipe na teren u kadru Quincy Manning, koji nije bio toliko opasan u dosadašnjem toku meča. Najopasniji u redovima Partizana bio je Samet Baždar u kadru Bibra Snatko, kapiten ekipe crno-belih. A vidimo i Andriju Stojanovića, glavnog arbitra ovog meča. Dakle, na terenu je Aranđel Stojković umesto Aleksandra Filipovića. To je prva promjena u redovima Partizana. Dakle, umesto Nemanje Trifunovića na terenu je Zahid. Dok je, pretpostavljam, umesto Baždara, upravo tako, na terenu Mateus Saldanja. Inače, najbolji strelac Super Lige Srbije. A sada će i startovati drugo poluvreme. Marko Neđić nije ništa menjao u svojoj postavi, s obzirom da su zaista sjajno igrali fudbaleri Grafičara u prvom poluvremenu. Izostao je taj pogodak. Mogao je Babakar u nekoliko navrata da dođe do gola, pre svega mislim na 24. kao i 33. minut. Ovde Boris Matić nije uspio da zadrži loptu, a neko Caničanina. Vasiljević, pa Jovanović. Matić. Vratio se po loptu Mladenović, onda Bibra Snatko šalje upotrebljivu loptu ka Zahidu. Jovanović promašio loptu, ali je zakačio dovoljno da ona izađe u aut. Saničanin. Izašao je visoko sada Ćurić, a visoko je i Mladenović. Babakar takođe napada Jovanovića. Saldanja i Matić u duelu. Odlaže Saldanja za Šehovića. Tamo je Menik, pa Natko. Lopta je pogodila Strahinju Stojanovića kada je bila na putu do Aranđela Stojkovića. Stojković je kombinovao sa Menigom. Došli su do lopte fudbaleri Grafičara. Strahinja Stojanović. Nije ta lopta stigla do Mboupa Babakara. Sada Saničanin, pa Šehović. Ponovo Saničanin. Kristijan Belić, Šćekić. Dobra lopta sada Šćekića. Odbije se ona do Meniga. Vasiljević, dobar start Favora Ogbua na loptu. Rizičan start, ali mora se rizikovati u ovakvim situacijama. A ovde je Ognjen Ajdar loše procenio ovu loptu. Želeo je da odigra dupli pas sa Strahinjom Stojanovićem i već gledamo Partizan u novom napadu Ogbu. Ali dosuđena nedozvoljena pozicija u kojoj se našao Saldanja. Saldanja koji je igrao protiv Crvene zvezde na letnjim pripremama za ekipu Nefčija. Tada je slavila Crvena zvezda sa 4:0. Nakon toga je došao Saldanja u redove našeg večitog rivala i ispostavit će se da je jedan od ključnih igrača ove sezone. Ostaje na travi Favor Ogbu, a mi ćemo još jednom pogledati njegov sjajan start kada je odneo čistu loptu ispred Quincyja Manninga. Sada vidite Ogbua sa bolnom grimasom. Žali se na povredu levog ramena. Ukazana mu je pomoć i uskoro će meč biti nastavljen. Zalet hvata Ivan Guteša. On će biti igrač koji će vratiti ovu loptu u igru, 49. minut u toku. Mora da bude ponovo oprezan Grafičar, barem u uvodnim minutima drugog poluvremena, zbog
svežijeg Partizana i, da kažemo, znatno pojačanog u drugom poluvremenu. Sada Saničanin. Nije to bila dobra lopta Demedine, odbila se do Ognjena Ajdara, Strahinja Stojanović. Babakar je bio u nedozvoljenoj poziciji. Kristijan Belić organizuje novi napad Partizana, odlaže za Saničanina. 50. je minut u toku, traži Marko Neđić agresivniju igru od svojih izabranika, koji definitivno nemaju šta da izgube jer su kao veliki outsider ušli u ovaj meč, ali se sada dobro drže. Udarac Aldanje, brani Ivan Guteša. Gledat ćemo novi udarac iz ugla za Partizan, peti po redu u dosadašnjem toku meča. Peć je izveo i grafičara, mi ćemo još jednom pogledati udarac Saldanje, kome je malo prostora trebalo da dobro gađa, ali na mesto je bio razbranjen i sada već čuvar mreže grafičara, skok Saničanina, lopta je prošla kroz peterac, nije uspeo da zahvati loptu Demedina, Radojević. Ajdar nije uspeo da zadrži loptu u terenu, vidite i Igora Duljaja koji želi da Partizan što pre dođe do prednosti, ali ne pita se samo domaća ekipa na ovom meču. Videli smo zaista dobar grafičar koji je bio možda malo i potcenjen od strane Partizana, jer nismo videli Partizan u možda najjačoj mogućoj postavi od prvog minuta. Loše je procenio let lopte Fejvor Ogbu. Menik sada napada Viktora Radojevića. Ogbu se vratio. Ivan Guteša ispucava loptu na polovinu Partizana. Žali se Ogbu glavnom arbitru Andriji Stojanoviću što nije dosudio prekršaj nad njim. Čini se od strane Kvincija Meniga. Jovanović. Ispucava loptu Jovanović. Ogbu je izbacuje sa nezgodne pozicije, a Demedina nije uspeo na bolji način da je zahvati i ona je završila u autu. Radojević. Sjajno se oslobodio ovde Šćekića, Mladenović, Stojanović. Stojanović kombinuje sa Ajdarom i dalje njih dvojica kombinuju, ali Ajdar se našao u nedozvoljenoj poziciji. Moraju da imaju više koncentracije u ovakvim situacijama. Fudbaleri grafičara, ovde Saničanin sada pronalazi Šehovića koji gubi loptu, Babakar. Nije uspeo Ajdar da pronađe Stojanovića, ali išla je ta lopta kroz nekoliko igrača Partizana, ovde Saldanja. Neće proći Saldanja, ali je načinio prekršaj ovde Marko Ćurić. Za sada jedinu javnu opomenu na meču dobio je Mbop Babakara. Što se tiče klupe Partizana, još dva igrača sme da ubaci u igru. Igor Dulja je u konkurenciji su rezervni golman Nemanja Stevanović. Zatim mladi štoper Mihajlo Ilić, zatim Nikola Antić, Kalulu, Marko Živković, Janko Jevremović, Dušan Jovanović, kao i Mateja Stjepanović. Viktor Radović predvodi kontranapad grafičara, sjajna lopta za Babakara. Babakar, lopta se od njega na kraju odbija u gol aut. Mora da ima više strpljenja kada dobio ovakve lopte Mbop Babakar. Što se tiče klupe za rezerve,
ekipe grafičara Marko Neđić u drugom poluvremenu može da ubaci sledeće igrače. Na klupi su rezervni golman sa brojem 92 Bogdan Marinković, zatim Bratislav Marić sa brojem 3, Vladimir Petrović sa brojem 10, 11 Milenko Mijatović, 15 Branko Đukić, 20 David Đurić, 45 Aleksej Vukičević, 77 Andrija Fratrović i 78 Luka Krsmanović. Lopta je kod Borisa Matića. Vasiljević načinio je prekršaj ovde nad njim. Saldanja. Povukao ga je sa leđa. Ovde Jovanović pronalazi Marka Ćurića, Mladenović, Matić. Rukom je igrao Šehović. Duga lopta Matića, završava na glavi Saničanina koji je izbacuje u aut. Matić pa Jovanović. Lopta je kod Favora Ogbua. Mora da bude oprezan Ogbu u ovakvim situacijama. Natko mu je oduzeo loptu i sada Partizan ima višak. Menig, sjajan Vasiljević, kao što sam rekao, besprekoran od početka meča. Ostaje na travi Ogbu, moraće lopta van terena. Da li će morati da menja Marko Neđić u 56. minutu? Roviti Ogbu čitavu jesenju u polusezonu. Kao što sam rekao, sjajno je startovao sa prvih nekoliko odigranih mečeva kada je zajedno sa Aleksejem Vukičevićem bio na zaista zavidnom nivou. Izgleda će ostati u igri, da je to bila neka manja povreda. Na kraju izbori aut za grafičar koji će izvesti Viktor Radojević. Izvodi aut Radojević, Demedina, pa Vasiljević, skok Kristijana Belića, Vasiljević. Nije uspeo Ajdar da spusti loptu za Strahinju Stojanovića, sada dobra i upotrebljiva lopta za Saldanju. Saldanja, start Ogbua ponovo na loptu. Gledat ćemo novi udarac iz ugla. Traži ovde Saldanja, 11-terac, neće ga dobiti, možda je navikao da olako dobija najstrožu kaznu, ali vidjet ćete iz ovog ugla, loptu je odneo Favor Ogbu, a Saldanja ostao na travi. 7-4 u kornerima, skok Radojevića, odbranio se grafičar. Međutim, moraju da budu ponovo oprezni. Menig centrira, lopta je u rukama Ivana Guteše, koji može da otpočne novi napad, brži napad ekipe grafičara. Strahinja Stojanović u duelu sa Demedinom. Odložit će za Viktora Radojevića, ostaje na travi. Radojević, Babakar, Zahid odnosi loptu ispred Stojanovića, sada Karistijan Belić, Šehović, sjajno Jovanović ovde reaguje, Vasiljević će pokušati da primire loptu, jeste Vasiljević možda kandidat za najboljeg igrača meča ukoliko grafičar ostvari pozitivan rezultat. Boris Matić nije napao ovu loptu. Ognjen Ajdar nadao se da će neko utrčati iz drugog plana. To se nije desilo. Ponovo Ogbu dolazi nekako do lopte, ali Saldanja nastavlja napad. Kristijan Belić, Menig, Saldanja, njegov udarac završava direktno u rukama Ivana Guterše, koji za sada na visini zadatka, definitivno. Možete pogledati još jednom udarac. Nije ovo bilo ni preterano jako, ni precizno od strane Saldanje. Sada Vasiljević odlaže za Jovanovića.
Mladenović. Olako je ovde izgubio loptu. Mladenović da je Medina odmah pronašao Šćekića. Menik. Menik u prodoru na desnom boku. U duelu sada sa Radojevićem i njegova greška. Stojanović je na kraju iznudio aut za Grafičar u 60. minutu. I moram da napomenem da ni jedan meč do sada nije završen nerešenim rezultatom što se tiče osmine finala Kupa Srbije. Pročitat ću vam još jednom rezultate. Inđija Novi Pazar 2-3, OFK Vršac napredak 1-0, Radnički Kragujevac, Smederevo 5-0, Voždovac Sremska Mitrovica, Radnički Sremska Mitrovica 6-3. 9 golova je palo na tom meču, Čukarički Javor 4-1, Mladost Gat Vojvodina 0-3 i Crvena Zvezda Radnički iz Niša 5-0. Najubedljivije pobede su viđene u Kragujevcu i na stadionu Rajko Mitić. A ova utakmica definitivno najbliža da ode u izvođenje 11 teraca. Naravno, ukoliko ovaj rezultat ostane do kraja meča, Ogbu se sjajno ovde izborio za loptu pre Kvincije Meniga, Aranđel Stojković, Zahid, ponovo Stojković, Panatko, Menig, Ćurić, dolazi do lopte, Vasiljević. Neće probiti ovde Strahinja Stojković. I prepustići izvođenje auta Aranđelu Stojkoviću. Još pola sata, nešto manje. Plus sudijska nadoknada preostalo je do kraja ovog meča. Nismo videli i dalje neku konkretniju priliku od strane Partizana, ali inicijativa je definitivno tu. Radojević, Stojanović, Ajdar pa ponovo Stojanović, da li će do lopte doći Babakar? Neće. Greška Kristijana Belića, ispravlja je ekspresno. Kristijan Belić u prodoru, Mladenović, Jovanović pa Matić, sada se otvorilo nešto više prostora za kontranapad Grafičara, Ajdar. I dalje Ajdar odlaže za Strahinju Stojanovića, oprobaće svoj udar Stojanović, gledat ćemo udarac iz ugla za Grafičar. I vidjet ćemo koliko iz prekida u drugom poluvremenu može Grafičar. Postizali su dosta golova nakon kornera izabranici Marka Neđića u prvoj ligi Srbije u dosadašnjem toku sezone. Sada izvođač Ognje Najdar. Pomoćna igra sa Strahinjom Stojanovićem, ponovo Ajdar, njegov centar šut, ide lopta na drugu stativu. Bilo je nezgodno po Jovanovića, ali ćemo od svega gledati novi gol aut za Partizan u 63. minutu meča. Vidjet ćemo iz ovog ugla kako je to izgledalo. Blizu je ta lopta išla golu, nešto slično kao kada je glavom šutirao u 14. minutu, takođe Ognjen Ajdar. To je možda i najbolja prilika na čitavom meču uz one dve šanse Babakara u 24. i 33. minutu. Šehović pogodio glavu Zahida, mora da bude oprezan Jovanović, oborio Saldanju, ali nakon što je odneo loptu i pronašao Ivana Gutešu. Guteša pa Matić, Ajdar je prihvatio loptu na grudi, odložio za Vasiljevića. Sjajno se ovde izborio za loptu Mladenović. Možda i prva greška sada na meču Filipa Vasiljevića. Kontranapad, ali je natko u nedozvoljenoj poziciji. Jeste! Ali svakako brani Ivan Guteša. Ovo je jako bitno za njegovo samopouzdanje. Vidjelo se u prvi mah da je natko za korak ili čak dva ispred poslednje linije Grafičara. Vidjet ćete to iz ponovljene situacije. Jeste nedozvoljena pozicija za korak. Je bio ispred Aleksa Jovanovića. Ovde je Bibras Natko. Matić.
Nije uspeo Veljko Mladenovića da se zagradi na način na koji je želeo. Sada Ajdar, Ajdar, njegov udarac, Ajdar 1-0! Ajdar postiže pogodak za Grafičar u 64. minutu! Vodi Grafičar protiv večitog rivala sa 1-0. Sjajan pogodak Ognjena Ajdara, vidjet ćemo ovo još jednom. Zaslužio ovaj momak gol. Ima najbolju priliku u 14. minutu. Ovde se otvorilo dosta prostora za Grafičar u kontranapadu. I Ajdar strelac vodećeg pogotka za Grafičar. Pogodio je samo Rašlje gola levom nogom. Vidite kako efektan udarac i pogodak Ognjena Ajdara. U zagrljaju sa Strahinjem Stojanovićem, sa kojim je najčešće kombinovao na ovom meču. A početni udarac sa centra izvršće Partizan. Još jednom Menig je izašao van terena, na terenu je Kalulu. Dakle, Kalulu na terenu umesto Kvincija Meniga, krade loptu Babakar. Nova prilika možda za Grafičar, Babakar udarac sa velike distance, ipak lopta u rukama Jovanovića. Dakle, Kalulu umesto Meniga na terenu. Nismo videli gotovo ništa od Kvincija Meniga u dosadašnjem toku meča, zbog toga je i zamenjen. Ali mora da bude oprezan sada Grafičar. Babakar već ima javnu opomenu i to je crveni karton, drugi žuti za Mboupa Babakara. Bio je zaista nesmotren u ovoj situaciji i možda je trebalo Marko Neđić čisto radi preventive da ga izvadi van terena. Sada će biti jako teško za Grafičar da sačuva ovu stečenu prednost u 64. minutu, kada je Ajdar na prelep način postigao pogodak za vojstvo Grafičara. Vidjet ćemo kako će sve to izgledati u nastavku. Marko Neđić se sprema da izvrši možda neke nove promene. U redovima svoje ekipe, Vibra Snatko, kraj lopte, njegov centar šut i lopta u 16 terac. Skočio je Aleksa Jovanović, gledat ćemo novi korner. Osmi po redu za Partizan u 67. minutu meča. Centar šut Vibra Snatka na prvu stativu. Izbacuje Viktor Radojević. Zahid. Aranđel Stojković. Pa Saničanin, 68. minut u toku. Natko. Lopta je pogodila Veljka Mladenovića. Glavni arbitar smatra da ga je lopta pogodila u ruku. Demedina, pa Saničanin. 6. Zahid. Saldanja. 6. Pa Kalulu. Stojković. Pokušaj duplog pasa sa Kaluluom. Mladenović. Vasiljević, pa Stojanović. Lopta kod Šćekića. Ponovo Kalulu. Sada centar šut ide u 16 terac Grafičara. Zahid i dalje Zahid. Udarac je to bio Zlatana Šehovića. Lopta završila preko gola. Bilo je opasno definitivno po gol Grafičara. A vidimo i prvu promenu u redovima Ljubičastih. Teren napušta Veljko Mladenović, na terenu Vladimir Petrović.
Dakle, izlazi možda i najofanzivniji igrač u redovima grafičara, ulazi Vladimir Petrović, igrač sredine terena koji će najverovatnije da stane na loptu u preostalih 20-ak minuta, kada će grafičar pokušati da sačuva stečenu prednost. U 64. minutu je, kao što sam rekao, bio precizan Ognjen Ajdar. Zahid, Aranđel Stojković, gledamo njegov centar šut, Natko. Kalulu se našao ovde definitivno u nedozvoljenoj poziciji. Tek sada se oglašava pomoćnik Andrije Stojanovića. 70. minut u toku. Sada kada ima igrača manje, grafičar mora organizovanije definitivno da se brani, ali imaće priliku i za kontranapad. Tu su Ognjen Ajdar i Strahinja Stojanović koji poseduju brzinu. Evo upravo Ajdara sa loptom koji je oboren i dobit će grafičar slobodan udarac koji će izvesti upravo Ognjen Ajdar. Viktor Radojević, ipak izvođač, traži tamo Vladimira Petrovića, koji je malo čas ušao na teren, najviše 16 metara. Šehović, pa Zahid, Saničanin, ne uspeva Partizan da iznese loptu. Matić, greška sada i Matića, ne sme da greši sada, jer svaka greška može skupo da košta. Izabranik je Marka Neđića. Beži lopta ka Lulu. Auć izvesti Viktor Radojević. Jovanović ispucava sada loptu. Ćurić pa Matić. Ubacuje Matić loptu u šesnesterac Partizana. Zahid. Oduze loptu na bar privremeno. Strahinja Stojanović, skok Viktora Radojevića. Za sada dobro izgleda defanzivno grafičar. A Partizanu će, kako vreme odmiče, sve teže biti da dođe do izjednačenja. Kalulu. Lopta ka Aranđelu Stojkoviću. Moglo je da bude opasno. Vasiljević, pa Strahinja Stojanović, Radojević. Ovde je lopta ipak napustila granicu terena. Zaista nezgodna lopta je bila to. Upućena ka, ukoliko se ne varam, Ajdaru. Pardon, u pitanju bio Vladimir Petrović, sada Saldanja. Natko, brani Ivan Guteša, koji je pun samopouzdanja u 73. minutu. Nije kapitulirao. Iako je grafičar ove sezone primio dosta pogodaka, retko za koji je kriv upravo Ivan Guteša, Matić pa Petrović. Petrović sada najistureniji, ali mora da bude oprezniji, mora bar malo da zadrži ovu loptu, jer ćemo gledati konstantne napade Partizana do kraja meča. Zahid, udarac Zahida, završava visoko preko gola u 74. minutu meča. Ivan Guteša će ispucati ovu loptu, šalje svoje saigrače izvan 16 terca. Ide ta lopta ka Vladimiru Petroviću, skočio je Šehović, sada Ćurić.
Jovanović pa Matić. Pokušava Matić da pronađe Petrovića. Lopta je u rukama Jovanovića. Demedina, potom Šćekić. Belić. Saničanin. Natko, pa ponovo Belić. Kalulu, Vasiljević, Radojević, pa Petrović. Prolazimo iza leđa Strakinja Stojanović. Upravo njega i čeka Vladimir Petrović. Stojanović u duelu sa Demedinom. Oboren Stojanović i... Iako je rođen 25. jula 2003. preiskusno je ovo odradio Strakinja Stojanović u 75. minutu kada... Grafičar vodi, iznudio je prekršaj na polovini Partizana. I sada će Viktor Radojević ubaciti loptu u igru. Vidjet ćemo najverovatnije njegov centar šut, upravo tako. Gađa Vladimira Petrovića, pokušao je glavom Vladimir Petrovića, lopta završava daleko pored gola. To je sada manje bitno, vidjet ćemo izgleda nove promene. Partizanu je preostala još jedna i upravo će sada i izvršiti. Igor Dulja je van terena, Aleksandar Šćekić. A na terenu Dušan Jovanović, momak rođen 15. februara 2006. godine. Svih pet izmena izvršio je Igor Duljaj. Jednu je izvršio Marko Neđić, Veljko Mladenović je napustio teren. A na teren je ušao Vladimir Petrović nakon crvenog kartona koji je dobio Mbop Babakar. Zanimljivo, pored njega niko više nije ni požuteo na ovom meču. Saničanin. Kristijan Belić. Lopta je na desnom boku kod Aranđela Stojkovića, pa ponovo Belić. 76. minut u toku. Radojević. Mora da bude oprezan, izbacuje loptu u aut. Dakle, 77. minut u toku i dalje rezultat 0-1, odnosno 1-0 za ekipu Grafičara. Ovde je prekršaj nad Vasiljevićem, kandidatom za igrača utakmice. Kao što sam rekao, ukoliko Grafičar odnese pobedu, da li ćemo to videti i nove promene u redovima Grafičara? Upravo tako, Aleksej Vukičević ulazi umesto Ognjena Ajdara. Aleksej Vukičević koji je bio i kapiten na utakmicama Omladinske lige šampiona. Pod vođstvom Nenada Milijaša, takođe standardan u redovima Grafičara. Mi ćemo pogledati još jednom prelep pogodak Ognjena Ajdara. U same rašlje gola Jovanovića. I možda je ovo recept kako sa večitim rivalom Crvena zvezda će uskoro gostovati za dve nedelje upravo na ovom stadionu. Nije slavilo 2016. a eto, naš razvojni tim ima priliku da odnese veliku pobedu i plasira se u četvrtinu finala Kupa Srbije. I tako bude druga ekipa iz prve lige koja je to uspela. Kristijan Belić pa Natko. Kalulu, ponovo Natko, Zahid, lopta u nogama Demedine. Saničanin, pa ponovo Demedina. Njegova duga lopta, lak plen za Borisa Matića. Zahid, okliznuo se Matić, ali se vratio da parira Zahidu. Kristijan Belić, ponovo Zahid. I dalje Zahid. Izbacuje loptu Vasiljević. Ponovo sjajan start. Sada možda bude opasno. 1-1. Pogodak je postigao upravo rezervista koji je malo čas ušao na teren, Dušan Jovanović u 79. minutu. Veliki dan, definitivno za Jovanovića, koji je došao do gola.
za Partizan. I to iz prve konkretnije prilike na čitavom meču. Ogbo je bio perfektan do 79. minuta kada se ispred njega ovde ubacio Dušan Jovanović koji malo čas kročio na teren i poravnao rezultat na 1-1. Sada još dosta vremena, grafičar, kao što sam rekao, oslabljen. Vidjet ćemo kako će sve to izgledati. Kalulu. Kristijan Belić, Zahid, pa Natko. Lopta kod Saničanina. Kalulu. Natko odlaže za Aranđela Stojkovića. Demedina, pa Bibras Natko. Kristijan Belić je pokušao da pronađe tamo nekog od svojih saigrača, lopta kod Bibrasa Natha, može da bude opasno. Dušan Jovanović pokušava, lopta završava pored gola u 81. minutu i eto, upravo Dušan Jovanović može da bude džoker sa klupe. Igora Dulja je već postigao jedan pogodak u malo da dovede u vođstvo Partizan, ali nažalost, tačnije na sreću, po grafičar, lopta završava pored gola. Zahid. Vukičević je bio ovde na pravom mestu i sprečio dodavanje Zahida. Vasiljević je otklonio, odložio ovu loptu za Aleksu Jovanovića, tamo je Demedina, žali se na povredu Boris Matić, ali pridići će se uskoro. Lopta je kod Strahinje Stojanovića, bit će prekršaj za grafičar. Viktor Radović je izveo prekida u nedozvoljenoj poziciji i se našao Vladimir Petrović. Lopta je kod Zahida. Okliznuo se tamo Šehović, sada lopta kod Saničanina. Ponovo Šehović. Natko. Lopta je kod Zahida. Kristijan Belić, Saldanja. Prošla je lopta, nije stigla do Zahida. Matić. Saničanin je načinio prekršaj. I sada ćemo gledati ponovo grafičar u napadu. Tačnije, grafičar sada pre svega mislim da želi da se utakmica što pre završi, da se pristupi izvođenju 11 teraca. 83. minut u toku. U 64. Ognjen Najdar doneo prednost. Tači doneo prednost ekipi grafičara. U 79. Dušan Jovanović je poravnao rezultat, umetno se ispred Fejvora Ogboa i postigao pogodak za izjednačenje. Do sada se ni na jednom meču, kao što sam rekao, nisu izvodili 11 terci. Svi su završeni u regularnom toku, a vidjet ćemo da li će tako biti i danas.
s obzirom da su svi mečevi odigrani juče i prekjuče što se tiče osmine finala Kupa Srbije. Lopta je kod Aranđela Stojkovića, ubacuje u sredinu, tamo je Viktor Radović ka Lulu. Saldanja, odlaže loptu Natko, dobar Vasiljević, ponovo Natko. Natko pokušava na malom prostoru, tamo je Filip Vasiljević, Strakinja Stojanović. Lopta u ruku, ovde pogađa ka Lulu, a Natko stiže do lopte Aranđel Stojković, pušta se prednost. Kristijan Belić, Zahid, preforsirao je ovde Zahid i poslao visoko ovu loptu. Ostaje na travi i ovde i Filip Vasiljević. Žali se na povredu Filip Vasiljević. Jako bitno da grafičar zadrži ovu minimalnu, tačnije ovaj nerešen rezultat, kako bi se pristupilo izvođenju 11 teraca, jer teško da će doći do gola za ovih 5 minuta. Grčevito će se braniti. Želi Partizan naravno do gola kako bi se izbegla drama, ali nije prvi put da Partizan ne uspeva da, ne bi bio prvi put da Partizan ne uspe da savlada ekipu iz prve lige Srbije. To se desilo prošle sezone kada je Radnički Sremske Mitrovice bio bolji nakon izvođenja 11 teraca. Zahid. Lopta je kod Saničanina, potom Kristijan Belić, Aranđel Stojković, Bibras Natko, potom Saničanin, nećemo gledati njegov udarac, odlaže loptu za Šehovića, ponovo Saničanin. Šehović, Kristijan Belić, duga lopta za Kalulu, a stiže Kalulu, spušta je za Dušana Mihajlovića, tačnije za Dušana Jovanovića, koji nije bio na pravo mesto, a već izveden korner. Videli smo Kalulua koji ispušta loptu za Jovanovića. Vukičević je bio na pravo mesto, izbacio loptu u novi korner, deveti za Partizan. A vidjet ćemo i dve promene u redovima grafičara. Teren napušta Boris Matić, umjesto njega na terenu Milenko Mijatović i na terenu će biti Andrija Fratrović. Vidjet ćemo koji igrač je napustio teren. Tačnije prva promena, odnosno druga u ovom intervalu, Ćurić van terena, Đukić na njemu i Fratrović na terenu umesto, vidjet ćemo kog igrača grafičara, umesto Strahinje Stojanovića. Sada je i Marko Neđić izvršio svih 5 promena, razmišlja se već i o izvođenju 11 teraca, pretpostavljam, a i dodatno je skratio vreme. Nakon ove trostruke izmene, Marko Neđić, skočio je Ogbu, lopta se odbija do Kalulu, a tamo je Zahid. Zahid odlaže za Kalulu, a odlaže Kalulu za Aranđela, tačnije za Vibrasa Natka, njegov centar šut, Dušan Jovanović je u skoku, Radojević, Milenko Mijatović izbacuje loptu. Kristijan Belić, sjajno se snašao ovde. Belić, Zahid, Zahid, Ogbu, sjajan. Milenko Mijatović izbacuje samo do Kristijana Belića. Definitivno ćemo gledati opsadu gola grafičara ovde bez prekršaja.
uspeva Branko Đukić da uzme loptu, ali da isputa samo do Jovanovića. Vidjet ćemo koliko će iznositi sudijska nadoknada, s obzirom na veliki broj promjena, naravno i na ukazivanje pomoći. Za grafičar bi bilo dobro da što kraće traje sudijska nadoknada. Kristijan Belić, Zahid. I dalje Zahid, njegov udarac, završava lopta pored gola. Biće gol out za grafičar. 90. minut u toku. Da li ćemo gledati 11-terce? Odgovor ćemo znati nakon sudijske nadoknade. Vidjet ćemo koliko će naravno ona iznositi. Ivan Guteša uhvatio zalet. Ivan Guteša ispucava loptu. Skače Zlatan Šeković, izbacuje Milenko Mijatović, lopta iz nezgodne zone, tamo je Vladimir Petrović. Branko Đukić. Sada Andrija Fratrović. Pa Petrović. Probija Petrović, i dalje Petrović. Petrović! Brani Jovanović, nevjerovatna prilika u 90. minutu. Mogao je grafičar možda čak i do pobede bez 11 teraca. Iz mrtvog ugla je pokušao Petrović, na mesto je bio Jovanović. A u sudijskoj nadoknadi će se igrati. Vidjet ćemo uskoro, a vidjet ćemo i još jednu javnu opomenu. Čini se da je Andrije Fratrović, igrač koji je požutao u redovima grafičara. 4 minuta iznosi sudijska nadoknada. Zahid. Lopta je pogodila sudiju. Gledat ćemo sudijsko podbacivanje. Sudijsko podbacivanje. Lopta za Partizan. Moraju da budu pribrani. Sada futboleri grafičara još 3 minuta. Kristijan Belić. Šehović. Ponovo Belić. Lopta za Zahida. Može da bude opasno. Brani Ivan Guteša. Milenko Mijatović izbacuje loptu. Sada Jovanović, pa Demedina. Sjajan Ivan Guteša bio večera svakako. Kako god da se ovaj meč završi. Natko pa Saldanja. Radojević izbacuje Radović desnom slabijom nogom. Samo do Demedine. Kalulu. Saničanin. Zahid, dupli pas Zahida i čini se Jovanovića. Ništa od prekršaja nad Petrovićem, ovo je neverovatno. Kristijan Belić okreće stranu, sjajan Viktor Radojević. Demedina, Kalulu, probija Kalulu. Pored njega Viktor Radojević, i dalje Kalulu, odlaže za Bibrasa Natka. Gledat ćemo njegov centar šut, ide ta lopta u peterac, skoči Aleksej Vukičević. Saničanin. Demedina, još 2 minuta, zaista sporo prolaze sekunde i minuti u ovim trenucima. Natko, njegov centar šut. Sada Aranđel Stojković izbacuje loptu, ukoliko se ne varam, Viktor Radojević. Do Demedine koji će izvesti aut za Partizan. Kristijan Belić. Ubacuje loptu u 16 terac. Kristijan Belić. Lopta u rukama Ivana Guteše. Bližimo se izvođenju 11 teraca. Prvi penali, da tako kažem, u osmini finala kupa. Za sada su sve utakmice završene bez izvođenja jedanaesteraca. Znali su se pobednici nakon 90 minuta. Ispucao je Ivan Guteš, a tamo je Saničanin koji odlaže loptu glavom za Jovanovića. Sve manje vremena da se bilo šta promeni u regularnom toku meča, tačnije u sudijskoj nadoknadi. Ide lopta na polovinu grafičara, skočio Saldanja, tamo je Dušan Jovanović. Ponovo Saldanja, pa Zahid, Ogbu, bit će prekršaj za Partizan. Ovo je neverovatno prosto da malo čas nije bio prekršaj nad Vladimirom Jovanovićem, a sada jeste nad Zahidom.
a pritom je i čistu loptu odneo Ogbu, čak i pokazao na nju. Videlo se u prvi mah kako je levom nogom bio brži od Zakida, a sada ćemo videti verovatno direktan udarac na gol Bibrasa Natka. Ovo su njegovi specijaliteti. Nadamo se da mu danas nije dan i da neće pogoditi, jer zaista grafičar nije zaslužio da izgubi ovu utakmicu. Bibras Natko je uhvatio zalet, njegov centar šut, ipak lopta je u gol autu i to bi bilo to. Pristupit će se izvođenju 11 teraca, Partizan grafičar 1-1. Ajdar je u 64. minutu doneo prednost grafičaru sjajnim pogotkom sa distance. Drugi žuti karton je Boup Babakar, dobio je 2 minuta kasnije kada je grafičar završio, tačnije završava ovaj meč sada sa igračem manje. U 79. minutu je Dušan Jovanović uspeo da poravna rezultat. I od tada smo gledali napade Partizana do kraja meča, ali uspeo je da odoli grafičar i gledat ćemo, kao što sam rekao, prve 11 terce u osmini finala Kupa. Vidjet ćemo i statistiku, šutevi 16-11 za Partizan, šutevi u gol 8-7, van gola 8-4, prekršaj 16-11, korneri 10-5, offside 4-5, žuti kartoni 3-1 za grafičar, crveni kartoni 1-0 i posjed lopte je na strani Partizana, s obzirom da su igrali zadnjih 25 minuta sa igračem više, 63-37%. Jedna ujednačena utakmica i zaista niko ne bi rekao da je ekipa grafičara rang ispod Partizana koji gleda ovaj meč neutralno. Tako da je to činjenica koja definitivno raduje, da u razvojnom timu Crvene zvezde ima dosta igrača, dosta momaka koji mogu uskoro možda i da se nađu na glavnom terenu stadiona Rajko Mitić. Kao što sam pomenuo, za grafičar nisu nastupali ni Jovan Šljivić, ni Andrija Maksimović. Takođe, na dvojnoj registraciji su i momci koji su se ustalili u prvom timu Crvene zvezde, Kosta Nedeljković i Jovan Mijatović. Oni su, ukoliko se ne varam, pre mesec dana odigrali poslednje mečeve za grafičar. Od tada su stalno u rotaciji što se tiče tima Baraka Bahara, a kao što sam rekao, Andrija Maksimović i Jovan Šljivić su već nastupali za Crvenu zvezdu u Kupu Srbije i zbog toga je grafičar oslabljen za neigranje dva možda i najperspektivnija fudbalera, dva najveća talenta možda u omladinskoj školi Crvene zvezde. Igrači iz sredine terena. Vidimo i poslednje pozdrave pred izvođenje penala. Ivan Guteša je specijalista za penale. Odbranio je u prvom kolu Prve lige Srbije upravo 11-terac protiv Metalca u Gornjem Milanovcu. Vidjet ćemo sada razgovor dva kapitena, Filipa Vasiljevića i Bibrasa Natka, sa Andrijom Stojanovićem, glavnim arbitrom. Dogovorit će se na koji će gol šutirati, ali deluje da je potpuno sve jedno. S obzirom da navijača nema ni na južnoj ni na severnoj tribini. Evo i Filipa Vasiljevića. Vidjet ćemo nakon ovog razgovora ko će na koju stranu, tačnije ko će prvi šutirati, na koju stranu će se izvoditi 11 terci. Traži i Bibras Natko da se penali izvode na južnoj tribini. Prvi, koliko sam dobro čuo razgovor, će
izvoditi penale fudbaleri grafičara i svaki put kada postignu pogodak biće u blagoj psihološkoj prednosti, ali biće jako teško vratiti se ukoliko neko ne uspe da pogodi sa bele tačke. I ono što je bitno takođe da je grafičar vodio protiv Vojvodine u duelu na Marakani koji sam spominjao, koji je odigran prošle godine, vodio je takođe grafičar sa 1:0 pogotkom Mituljikića na asistenciju Kneževića. Tada je preko Čumića Vojvodina došla do izjednačenja i u 11-tercima je na kraju Vojvodina slavila. Partizan ove sezone već izvodio penale u duelu protiv Sabaha, tada se plasirao u narednu rundu kvalifikacija za Ligu konferencije. Prvi će izvesti penal Vladimir Petrović, koji se uputio ka beloj tački. Preuzeo loptu od Andrije Stojanovića. Oči u oči Petrović i Jovanović. Petrović, njegov udarac završava u golu, grafičar vodi sa 1:0. Dakle, Petrović, igrač koji je izveo prvi 11-terac u penal seriji. I jako bitan pogodak za grafičar. Sada je došla, znači dolazi do izražaja blaga psihološka prednost za nastavak, kao što sam i spominjao. Evo i majstora za golmane, Ivana Guteše, oči u oči sa Bibrasom Natkom. Natko od prečke ipak pogađa Bibras Natko. Prvu seriju izvele su dve desetke, pogodili i jedan i drugi, i Petrović i Natko. I to su gađali isti ugao gola ispod južne tribine stadiona JNA. Aleksa Jovanović, zanimljivo, drugi izvođač za tim Marka Neđića. Štoper, najmlađi debitant Radničkog iz Niša. Uhvatio je zalet Aleksa Jovanović, njegov udarac završava u maloj mreži. Jako bitan gol i Aleksa Jovanovića, tačnije sada je svaki gol bitan u penal seriji. Vidjet ćemo ko je sledeći izvođač što se Partizana tiče. Ivan Guteša u kadru, momak koji zaista sjajno brani 11-terce. Kristijan Belić ipak bolji od njega nakon druge penal serije. Neumoljiv je ovde bio Kristijan Belić, bacio Gutešu na jednu, šutirao u drugu stranu. Sledeći izvođač za grafičar, Andrija Fratrović. Upravo on je ušao u finišu meča. Pretpostavljan zbog izvođenja 11-teraca. I on će biti taj koji će u trećoj seriji šutirati za grafičar, odnosno igrač koji će startovati treću seriju penala. Uputio je zalet Fratrović, oči u oči sa Jovanovićem. Fratrović, bolji Jovanović od njega. I sada rastu šanse da se Partizan plasira u četvrtinu finala Kupa Srbije. Nije ovde sigurno krenuo na loptu Andrije Fratrović, ali bilo je pitanje takođe da li se sa obe noge, znači bar sa jednom nogom, Aleksandar Jovanović je nalazio na gol out liniji. Ali s obzirom da nema vara, do polufinala Kupa Srbije, ukoliko se ne varam, nećemo videti ponovljenu situaciju i neku eventualnu reakciju. Kalulu, sledeći izvođač što se Partizana tiče, rezervista koji je ušao na teren u drugom poluvremenu umesto Kvinsija Meniga. Oči u oči sa Ivanom Gutešom, Kalulu da potvrdi prednost Partizana. Ivan Guteša da vrati grafičar u seriju, pogađa Kalulu.
Sada Partizan vodi sa 4-3. A vidjet ćemo ko je naredni izvođač. Penala za grafičar Aleksej Vukičević. Dete Crvene zvezde, rođen 2005. godine. Igrao je omladinsku ligu šampiona ove sezone i prošle, ove bio kapiten. A vidjet ćemo koliko može sa bele tačke. Aleksej Vukičević se zaleteo i rutinski pogodio po sredini gola. Ovako se izvode 11 terci. Kao da ima 40 godina, a ne samo 18, Aleksej Vukičević. Zahid će biti izvođač narednog penala. Ivan Guteša je za sada pogodio stranu samo Kalulu, ali tada je nešto kasnije krenuo u stranu. Vidjet ćemo da li će pročitati eventualno pokušaj Zahida. Bio je blizu Ivan Guteša, ali nije odbranio ni pokušaj Zahida. Ulazimo u odlučujuću poslednju penal seriju. Ovo je zaista bio oštar i neodbranjiv šut Zahida. Branko Đukić, izvođač poslednjeg penala za grafičar. Vidjet ćemo stvari da li poslednjeg, ali ukoliko postigne pogodak, moraće Ivan Guteša da odbrani poslednji 11 terac Partizana. Branko Đukić uhvatio zalet i pogodio Branko Đukić. Sve je na Ivanu Guteši sada. Saldanja. Saldanja će biti izvođač odlučujućeg 11 terca, potencijalnog odlučujućeg 11 terca za Partizan. A Guteša će pokušati da ga spreči i da produži penal seriju, a ukoliko Saldanja pogodi, Partizan će se naći u četvrtini finala Kupa Srbije. Hvata zalet Saldanja. Saldanja i Guteša, oči u oči. Hvata zalet Saldanja. A na efektan način postiže odlučujući penal. Partizan je u četvrtini finala Kupa Srbije. 5-4 je bilo u penal seriji, 1-1 u regularnom toku. Ajdar bio strelac u 64. minutu, Jovanović u 79. poravnao. A onda su u penal seriji pogađali za Partizan Natko, Kristijan Belić, Kalulu, Zahid i Saltanja. Za grafičar su pogađali Jovanović, Petrović, Đukić, Vukičević, dok je jedini 11 terac promašio, odnosno odbranio mu Jovanović. Bio u pitanju Andrija Fratrović. Sada pozdrav jedne i druge ekipe međusobno, kao i sa sudijskom trojkom, Andrijem Jovanovićem, Novakom Novakovićem i Ivanom Cvetkovićem. Nadam se da ste uživali ovoj utakmici. Grafičar je pokazao da može i tekako da se nosi sa večitim rivalom Crvene zvezde i možda pokazao kako treba igrati, doduše sa Partizanom koji nije izašao u punom sastavu, ali je završio definitivno meč u znatno jačem sastavu nego što je startovao. I upravo kada su svi glavni faktori Partizana bili na terenu, tada je Ajdar postigao pogodak u 64. minutu. Mbou Babakar bio je nesmotren 2 minuta kasnije kada je dobio drugi žuti karton. I tako se ovaj meč, da kažemo, okrenuo na stranu Partizana, koji je napadao do poslednjeg trenutka, došao do izjednačenja u 79. napadao do 94. do tog minuta se i igrala utakmica, a onda se pristupilo izvođenju 11 teraca. Kao što sam rekao,
odlučujući penal postigao je Saldanja, nakon što u trećoj seriji nije pogodio Andrije Fratrović, odnosno Jovanović mu je stao na put i tada tu prednost je održavao Partizan do kraja ove penal serije. To bi bilo to što se tiče osmine finala Kupa Srbije između Partizana i Grafičara. Nadam se još jednom da ste uživali u prenosu. Moje ime je Mihajlo Milenković, a vi ostanite u Zvezda TV.